Uz recitaciju, skečeve, igru i pjesmu, učenici osnovne škole Radojica Perović pokazali su svoje znanje iz 3 strana jezika – engleskog, francuskog i ruskog. Prvo smo ovo uradili da bi animirali djecu da zavole što više engleski, to su bile predstave u učionicama, a kasnije dogovorili smo se zajedno sa nastavnicom ruskog i francuskog da napravimo zajedničku predstavu jezika koji se uče u našoj školi. Što se tiče engleskog, tu je bila Ivica i Marica, neki kolaž pjesama i citati na temu ljubavi, života i o djeci. A za ovu priredbu, kako kaže nastavnica francuskog jezika, pripremali su se oko mjesec dana. Was ist das? What the fuck? Ok, ici on parle français. Et du beau français. On est bien d'accord? On parle français pour faire des changements. Pa cilj je bio da se uključe učenici, ne samo učenici koji imaju peticu, nego ovdje ima učenika koji imaju 2 iz francuskoga, ali ja sam ispoštovala njihovu želju da učestvuju u predstavi, da se pokažu da i oni nešto znaju. I ovo je zaista jedan podstrek i jedan napredak za učenike. Znači, ne samo što se tiče ocjene, nego i što se tiče samog francuskog. Interesovanje i aktivno učešće djece za nastavnicu ruskog jezika bili su glavni pokretač da osmisli ovakav program. Dosta su i naučili, ali hoće da uče, zainteresovani su, to je najvažnije. Pošto sad opalo je prilično interesovanje za ruski jezik, pa mi je ovako vrlo drago što se vraćaju onako interesantnim, da slušaju savremenu muziku, da opet i malo iz tradicija nešto da uzmu kao Kaćuša, Jamšik i to mogu da se vladaju, to što se teže pjeva i znači nije nam toliko blisko i ovu savremenu muziku su tek baš prihvatili. Šale su im najinteresantnije. Ne znam koliko ste razumjeli, ali tako, vezane za školu, to obožavaju. To radimo stalno na času. Ali onako, mislim da sam ih prilično zainteresovala za ruski jezik. Cilj ove manifestacije je bio, kako kažu u školi, da ukažu djeci na značaj učenja stranih jezika. Svaki je jezik važan. I koliko jezika znaš, toliko ljudi vidiš, jel tako? Srećan ti ponovno